Počinjemo danas sa pripremama za nastavak prvenstva. Veći broj igrača je tu, očekujemo do srede da kompletiramo igrački kadar sa igračima koji su naši iz nekih posebnih razloga, oni danas nisu tu, ali dvojica će doći sutra, Nemanja Milošević i Marko Đurđevski, i Marko Milenković treba u sredu da dođe. Tako da od srede očekujem da budemo na okupu ovih igrača koji su tu. Imamo tri nova imena. Doveli smo Ivana Dokića iz Spartaka iz Subotice. Na pozajmici narednih 6 meseci Bojan Vlaović dolazi iz Metalca. I sa nama će početi rad Andreja Postolović, igrač Radničkog iz Niša, to mu je posljednji klub, inače koji je ponikao ovde u Radničkom iz Pirota. Tako da očekujem i sa njim da se postigne dogovor i da postane naš član. Priključili smo takođe 4 igrača iz omladinske škole koji će u nekom određenom periodu biti sa nama, da vidimo koliko na njih možemo da računamo u ovom bližem vremenskom periodu. Što se tiče golmana, Šuljagiću istekao ugovor, on više nije tu. Stefan Ilić je bio na pozajmici i najverovatnije neće proći deo biti sa nama, jer će ostati u Radničkom iz Niša, pošto je njihov član, tako da ćemo mi moramo da dovedemo još minimum jednog golmana koji će konkurisati Dokiću. Igrači koji danas nisu tu, a koji su bili oni raskinute saradnje ili nekom je istekao ugovor, tako da nisu tu. I očekujemo u narednom periodu svakako da angažujemo nekoliko igrača koji će doneti i kvalitet, a i pojačati konkurenciju u postojećem igračkom kadru. U kojim pozicijama možete li Bartole? Golman sigurno, centralni bek, jedan zadnji vezni, centralni napadač i krilni napadač. Nema promjena u stručnom štabu, tu su sa mnom Bratislav Savić i Ivan Đunić. Zakazano je do sada 5 pripremnih utakmica. Prva je 23. januara sa Dubočicom. Najverovatnije u Leskovcu imamo zakazane utakmice sa Jagodinom, Budućnošću iz Popovca, Sinđelićem iz Niša, Timokom, ali još ćemo odrediti u zavisnosti od vremenskih uslova mesto odigravanja tih utakmica.